Prce, naravno, tu i Vegar, to je naš sastav, naravno, uz Benjamina Bunča. U prvoj akciji... Nikola Prce! Fino izrađena akcija, Nikola je došao stvarno u perfektnu poziciju, jel? Sa 7 metara je bilo to neodbranjivo za Peris de Vargasa. Nikola Prce koji je karijeru dugo gradio u Španiji, možda on nije oba meča. Evo sada i prva odbrana Burića. Benjamin Burić! Gdje se treba nam Benjamin danas u vrhunskoj formi? Dugo traje ovaj naš napad. Tarabokija lijepo. Amerikanin 29 godina. Dugo smo čekali, a evo Panića. Sa desnom rukom, jel? Sa desnom rukom, da. 3-3, 6 minuta je prošlo. Udak i dalje je 6-4 za Španiju. Koja ima napad, priliku da poveća vodstvo. Bravo! Evo Burića opet tamo. Izvanredna intervencija. Sada smo uzeli loptu, evo prilike. Za konta napad, Panić, Panić, ide sam Panić, bravo, drugi pogodak Panića. Drugi pogodak, 6-5, žuti karton Španija i osudoni. A evo Veseljana Burića, i on imao jednu odličnu sezonu. Jeste jedna odlična sezona u Nantu, jel, koju je krunisao na kraju. Pobjedom Nanta u Parizu u posljednjem kolu gdje je postigao 12 golova. To je onako baš bilo tačka, jel, na i na kraju ove sezone. Jedne odlične sezone za njega. Lijepo! Šteta! Šteta. Jedna duga akcija, odličan pas Nikole, međutim malo peha smo imali u ovim momentima. Izgledne situacije za njega. Romeo Balaguer, ponovo. Bravo, majstore! Trebamo. Do sad sigurno ne funkcioniše napad onako kako smo se mi ovaj nadali. Nikola Prce izvođač, nadamo se da će nastaviti tamo na onom nivou na kojem je bio protiv Finske. Nikola Prce! Osam, dva gola prednosti. Prvo je Benjamin Burić odbranio penal, a sad smo mi iskoristili. Jeste, ovo je zapravo dva gola, jel umjesto. Bravo, majstore! Eto, to je taj bratski je to bilo, fantastično. Jeste, ovo je. Benjamin Burić na kraju, Benjamin Burić, 7-8, evo, ovo je sjajno. Bravo. Edide, ti si bio golman koga je ova publika zaista volila i dizao si ovu salu na noge. I mislim da si ono, najbolja osoba da kaže nešto, ali čovjek brani nevjerovatno. Čovjek skida sve. Pa mislim da on je najzaslužniji za ovaj rezultat pri odbrane, ja mislim, jel, u ovom napadu. 8 odbrana je imao čovjek do sada. Nevjerovatno. Pa ovako u biti brani cijelu sezonu u Veclari, u reprezentaciji, stvarno je na odličnom nivou, na vrhunskom nivou. To smo već u prošlim prenosima govorili. Jel to ta životna forma što kaže? Pa dobro. Ili može bolje? Penja još uvijek mlad. Dosta utakmica je pred njim, ali ono što pokazuje, jel, u ovom momentu sigurno je vrhunski nivo, sigurno da ćemo ga gledati sigurno još boljim izdanjima u narednim godinama. Zapravo on nas drži u životu. Jeste, sigurno najzaslužniji za ovih 7-8.
I opet. Opet. Mislim da Perez da Vargas uopšte nije vidio da je se Burić uspio vratiti na gol. Pošto u ovim momentima, jel, imamo igrača manje, pa selektor vadi golmana. Uvodimo, jel, sedmog igrača, tačno sigurno nekih 6-7 minuta. Pino, evo kontra napada, evo šanse za izjednačenje, 8-8. Prvi enac pred Dragović u Brezovicu. Pred Dragović, prvi njegov gol. Sada sedmerac. Nema isključenja, dobro je. Pa dobro, nije, ja mislim, ni bio faul za isključenje. Panić izgubio duel. Novo Panić, Karabokija. Gol! Jeste, malo sreće. Podigao se Vega. Isključenje za Gvardiolu. Isključenjec, bravo. Isključenje, tako je. Tako je. Naša odbrana sjajna u posljednjih 7-8 minuta. A ljudi moji, šta radi Benjamin Borić? Šta radi Benjamin Borić, poštovani gledalci? Panić, Panić! 10. odbrana, vjerovali ili ne, za 24 minute. Evo greška i španske reprezentacije, Karabokija, Panić, fino, bravo! Senjanin igra jednostavno i Panić igra jednostavno. Ima tu igrača malo. Pa jeste. Bravo, ovo se odbranio. Jeste, mislim da je Panić priznao da je on. Ketu, da vidimo prce. To Romanović. Ovo je se treniralo, evo sad će Muhamed prići, pa ćemo sa dva pivotmena igrati. Bravo Nikola. Šire malo stoje da probamo da napadamo na te široke pozicije. Igrom 2-2 i loptama na krilo. Jel, Guardiola i Moro su stvarno, jel, krema evropskog rukometa, odnosno igre u odbrani i mislim da treba... Sad se u pitanju treba reći da su na ovo kupljanje došli u velikoj formi. Pa mislim u najboljoj formi do sada, jer čak 5 naših momaka igrali su Ligu šampiona. Najdalje je došao Mirsad Terzić. Senjamin Burić je igrao s Nantom osminu finala, Tarabokija je igrao sjajno za Vislu, Fariku, Vražaliću, Bešiktašu, Ivan Karadžić za kadeten Schaffhausen dok nije prešao u Makabi. Sve u svemu, Panić koji je u dobroj formi, dobra je to reprezentacija, ali evo, reprezentacija, dakle, igrala je svjetsko prvenstvo, ali nikada nije igrala evropsko prvenstvo i to je ono možda ovako što boli, ti se sjećaš tih nekih, kako bi mi voljeli reći, historijskih utakmica. Nismo imali nekada ni sreće. Pa jeste, dosta puta nam je malo i sreće falilo, nismo imali sreće ni u tim žebovima. Uspjeli smo da se na teži način kvalifikujemo, jel, kroz baraž na neko dana, na svjetsko prvenstvo, a na evropsko prvenstvo gdje je po meni, jel, mnogo lakše se kvalifikovati kroz ovu grupu od 4. Nismo imali uvijek imali neke teške protivnike, možda prije 2-3 godine ono isto odlučujući utakmicu protiv Bjelorusije u Zenici gdje nam bila potrebna bilo kakva pobjeda, nerješeno smo igrali, uvijek nam je malo falilo. Nadam se da ćemo Beč odigrati kvalitetno. Ovih igrača igra već zadnjih 4-5 godina i zaista ih krasi veliko zajedništvo i prijateljstvo. Evo, Benjamin Burić i Dejan Malinović su vjenčani kumovi. Stalno su u tim nekim kontaktima. Ova reprezentacija igrala svjetsko prvenstvo i kada pogledamo imena i gradove odakle dolazi, možemo slobodno reći da je ovo nekako najbosanskija reprezentacija. Pa jeste, mislim da je ovu reprezentaciju biti svi ovih godina, jel, krasno, jedno fantastično drugarstvo i prijateljstvo.
što je jel vidljivo i na svakom koraku, sigurno da bi njima jel, da kažem, bilo bi mi drago i zbog njih da uspijemo jel plasirati se na Evropsko prvenstvo. I ekipa je, bez obzira što neki dugo godina gledamo, još uvijek mlada, još uvijek je ovaj, kad izumemo Nikolu koji je neki možda poznijim igračkim godama. Još uvijek se sjećamo i one izjave Dejana Malinovića koji nam fali. Jeste, svakako. On je dobar dio sezone bio povrijeđen, tu je, na pripremama je radio dobro, ali još uvijek osjeća neke male golove u koljenima, vidjet ćemo da li će biti sastavljen. Još uvijek se sjećamo onih njegovih suza u Kataru nakon poraza od Tunisa i one izjave tri nacije, ali jedna duša. Pa jeste, ono je bilo baš posle našeg ispadanja tog Čuvića iz Austrije za nas. Jesmo li mi to navikli na ovim prostorima ili ne, tražiti alibi već unaprijed ili nešto govoriti, ali Enelje, ti dobro znaš da Austrijanci drže pola IHF-a i da su na tim funkcijama, uglavnom Austrijanci, malo dobro, me to brine, mislim. Mislim, onako, eto, logično razmišljaš, ali mislim da ako budemo dobri taj dan, da nam ne može ni ta stvar. Da nam niko ne može uzeti pobjedu, jel? Naša reprezentacija je kompletna, da vidimo. Evo sada Prcea. Treća obrana Grahovca. Bravo za Grahovca. Bravo za Grahovca. Četvrta obrana. Da. Sirija promašaj na jednoj i na drugoj strani. Sada bravo za Nebojšu. Da, Igor Karačić. Ivan Karačić. Ja, Ivan Karačić, izvini. Bio je na tvom mjestu komentatorskom u finalu Kupa. Jeste, sad. Baš smo neki dan komentarstvo u hotelu. Da sam ga pohvalio. Od prevelike želje, ja mislim. On nekako nije baš dobio šansu kod Šumana da pokaže što zna. Tu je mjesto uzeo Tarabokija. Pa jeste, Tarabokija ima dosta veću minutažu. Ali Ivan svoj dio posla odrađuje onako profesionalno i kad dobije svoj minutažu, on to profesionalno odradi. Tako da se nadam sigurno, bez obzira na ovo probijanje u prvom napadu, da će odraditi ovo kako treba. Sada igra u Izraelu u ekipi Makabija i zadovoljen je Adam. Evo. Fali nam njegovi golovi. Fali nam njegovi golovi. Sve nekako da se poslijem utakmice na ovoj sredini. Idemo sad probati stvarno, možda su ovo neki momenti da bi mogli nešto da napravimo, da malo... Vargas, ono što bi mi rekli na lopti, ali prejak je bio šut. Gardije. 17-15 minuta do kraja, ima ovdje šanse. Tu smo. Treba nam stvarno, bilo bi... I sad bi trebali... Sad treba biti pažljiv. Bravo za Grahovca! Bravo, evo kontre! Jao, je li moguće? Šteta. Stvarno šteta. Brani, traži loptu, ne može da je dobije općina cijeta i da i dobijemo tamo. Možda su ovdje malo suci sad pustili. Pa dobro, ipak smo domaći ljudi. Pa da, ko da je bio faul ovdje, ali Terzić ipak... Ostatna!
Evo, mislim, Taraboka je imao 4, 5, 6 u zastupno grešaka. Evo, Grahovac odbrana, međutim, niko... 4, 5 grešaka je. Ja ne znam, je li... Sad je 6, 6. Mnoge dvorane ne ispunjavaju uslove jel, za igranje. Evo mi smo odigrali utakmicu u Goraždu, pa i ova je utakmica protiv Španije planirana da se igra u Goraždu. Međutim, posle utakmice dobili smo izvještaj koji je delegat poslao njima i mi smo dobili zabranu. Tako da mi se bila ovdje u Zetri, druga je bila dan posle u Ljubuškom, tako da... Na dva razke. Opet je najefikasniji 23-19. Gledalci, toliko za danas. 25-19 pobjeda reprezentacije Španije. Doviđenja i prijatelja.